Pripreme za obeležavanje Vaskrsa u Čačku i ove godine protiču uz gužve i redove u trgovinama kao i na šalterima pošta i banaka. Tokom vaskršnjih praznika koji su ove godine spojeni sa prvomajskim, Čačak će biti brojnije za sve njegove nekadašnje žitelje koji će u rodni grad doći da bi se u nedelju porodica u punom sastavu okupila oko svečane vaskršnje trpeze. Međutim, ne tako mali broj naših sugrađana se sa nostalgijom seća nekog prošlog vremena i proslave najradosnijeg hrišćanskog praznika. Moja generacija koja je proslavila, to se više neće ponoviti. Kako na radnim mestima, tako i u ovom slavlju, jer ja se sjećam dobro, ja sam uvijek za Uskrs kupovo jagnje celo, a sad ljudi ne mogu da kupe ni 100 grama. Vaskrs će i ove godine najviše obradovati najmlađe koji će primati i poklanjati ukrašena vaskršnja jaja. Putovanja i darivanja i dalje će biti privilegija onih koji za to imaju novca. Međutim, za mnoge iz zemlje, ali i inostranstva, Čačak je interesantna turistička destinacija. Uglavnom ovdje sad ima turiste dosta, onda ga prodajemo ove magnete koji obeležavaju Čačak na neke delove grada i tako to. To je uglavnom, to sam primetio da sad u zadnjih godinu, dve imamo turiste poprilično u našem gradu. Dom kulture, Čačarska crkva, Ovčar Kablarska, Klisurava, tako to je to uglavnom. Beograd, hotel Beograd i tako. Ovo je u centru ovdje. Pa najčešće kupuju korpice i jaja, eto iskreno, bar jutros, ono, od kad sam ovdje od 7 sati, baš su ono, stvarno, ženice poranile i kupuju dosta, tako da je super. U centru grada danas smo zatekli Arifija i njegovog 10-godišnjeg sina Aleksandra, muzičara iz Kraljeva. Kažu da oni svake godine tradicionalno dolaze u Čačak i uveseljavajući prolaznike zarađuju za predstojeći Đurđevdan. Vele da u Čačak dolaze jer ih ovdje niko ne dira, a Čačani su darežljivi, po prirodi veseljaci i vole harmoniku.